Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa direktorom Kancelarije za demokratske institucije i ljudska prava Mateom Mekačijem. Otvoren razgovor o preporukama za unapređenje izbornog procesa sa direktorom ODIHR-a Mateom Mekačijem, dobrim poznavaocem naših prilika koje prati još od 2012. naveo je Vučić. Razgovarali su, dodaje se, o svim aspektima preporuka kao i o mogućim rešenjima u pojedinim otvorenim pitanjima, čime bi se doprinelo atmosferi većeg međusobnog poverenja, ali i veće odgovornosti svih aktera. Istakao sam da demokratija kao proces koji se stalno razvija uvek ostavlja prostor za poboljšanje na svim poljima od značaja za građane, pa tako i za unapređenje izbornog procesa kao najvažnije osnove za izražavanje slobodne volje birača, zaključio je Vučić. Predsjednik Aleksandar Vučić je na sastanku sa delegacijom kineske provincije Hebei izjavio da je u okviru saradnje sa Kinom partnerski odnos sa tom regijom od izuzetnog značaja za Srbiju, budući da je u pitanju jedna od ekonomski najsnažnijih oblasti. Predsjednik je pozvao kineske kompanije zainteresovane za investiranje u brojnim drugim oblastima poput poljoprivrede i infrastrukture da dođu i ulažu u Srbiju. Budući da je dosadašnja saradnja između dve zemlje utemeljena na poverenju i partnerskom odnosu rezultirala realizacijom nekih od najvažnijih projekata koji su snažno pokrenuli rast i razvoj Srbije. U Skupštini Srbije su završeni višečasovni razgovori vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Srbija protiv nasilja je saopštila da su svi ostali pri svojim stavovima i da nije bilo pomaka. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić je na jučerašnjoj konferenciji za novinare rekla da su zahtevi koalicije Srbija protiv nasilja u suprotnosti sa ODIHR preporukama, a da je njihov raniji zahtev koji se tiče obustave izbornih radnji za beogradske izbore protiv ustavan. Najavila je da će se do kraja nedelje formirati komisija za izmenu i dopunu zakona u skladu sa ODIHR preporukama, te da će se raditi i na formiranju komisija za uvid i reviziju biračkog spiska i poručila. Ko hoće da učestvuje, hvala, ko neće, nastavljamo da radimo. Mandatar za sastav nove vlade Miloš Vučević kaže da je u Strasburu viđen nastavak festivala licemerja i još jedan ekser u sanduk međunarodnog prava. Najavljuje vladu kontinuiteta i njeno formiranje u naredne dve nedelje sa novom energijom i nekim novim imenima. Ističe da Srbija pre svega ne krši osnovne principe međunarodnog javnog prava i osnovna pravila i standarde koja bi trebalo da važe za sve države. Dan nakon glasanja u Savetu Evrope, Vučević kaže da to nije samo pitanje da li je Kosovo država, jer nije, već nisu ispoštovani ni osnovni principi koje su sami postavili pred Prištinu, od kojih je najvažniji formiranje zajednice srpskih opština. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković položio je danas cveće na grob trogodišnje Milice Rakić povodom 25 godina od njenog stradanja u NATO bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine i istakao da je vrhunac zločina zločin prema deci. Selaković je rekao da je tokom NATO agresije stradalo najmanje 79 dece koja nisu bila ni legitiman vojni cilj ni meta, već samo deca. Okupljajući se iz godine u godinu, ovim povodom stoji želja da se suprotstavimo zaboravu kao najvećem neprijatelju, dodao je on. U Novoj Pazovi se ove nedelje održava 11. po redu međunarodni kamp za mlade lidere u dijabetesu u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije. 15 učesnika iz čitave Srbije, ali i Bosne i Hercegovine, starosti od 18 do 30 godina, živi 7 dana pod istim krovom sa ljudima koji imaju jedan cilj. Svakog dana renomirani stručnjaci u svojim oblastima prenose znanje učesnicima kampa na razne teme, značajne za
poboljšanje kvaliteta njihovog života. Trećeg dana kampa, pored brojnih predavača, internista dr. Miodrag Đorđević održao je predavanje o promjeni stila života, kao i mlade aktivistkinje ispred krovne organizacije Mladih Srbije. Sutra, 18. aprila, u okviru kampa održat će se još jedna aktivnost. Naime, na trgu u Staroj Pazovi bit će organizovano besplatno merenje nivoa šećera u krvi od 10 do 12 časova. Iz Saveza kažu da je to jako važna akcija jer predstavlja način dodira sa građanima, pa i pored edukacije neretko se otkriju i nove osobe sa dijabetesom koje se upućuju na dalje preglede. Smotra amaterskih pozorišta Srema, 47. po redu, održava se od 17. do 24. aprila u Kulturnom centru opštine Beočin, a i ove godine publika će moći da uživa u brojnim amaterskim pozorišnim ostvarenjima koji u Beočin dolaze iz gotovo svih sremskih opština. U petak 19. aprila amatersko dramsko pozorište Pepo Krsto iz Surduka izvešće predstavu Ako ovde umire po tekstu Vjekoslava Dominija u režiji Dušana Radojčića. U utorak 23. aprila od 18 časova malo školsko pozorište gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove izvešće predstavu Lari Thompson Tragedija jedne mladosti po tekstu Dušana Kovačevića u režiji Sofije Milošević. Od 20.30 amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove igraće predstavu Čuješ li majko, vapaj moj po tekstu Vojislava Savića u režiji Aleksandra Baka. Selektor smotre, književnik i pozorišni i TV reditelj Milan Belegišanin proglasit će najuspešnija ostvarenja i dodeliti nagrade i priznanja ovogodišnjeg festivala amaterskih pozorišta Srema u sredu 24. aprila. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigraće sutra prvu utakmicu finala play-offa Superlige Srbije. Protivnice u velikom finalu bit će im obrenovački Tent, a susret je zakazan od 19 časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Uživo prenos utakmice možete gledati na kanalu TV Arena Sport 4. Iz leta u zimu, tako bi mogla da se opiše promjena vremena koja je stigla u Srbiju. Temperatura je pala za 15 stepeni, a sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno i sveže vreme, mestimično sa kišom. Najniža temperatura od 4 do 7, a najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.